Srdačan vam pozdrav, dragi gledateljice i gledatelji. Ispraćamo još jednu godinu i vrijeme je da sumiramo rezultate rada izvršne vlasti Tuzlanskog kantona. U ovoj emisiji Sredinom sedmice sa premijerom Irfanom Halilagićem razgovaramo o ispunjenim mjerama iz ekspozea prvog čovjeka kantona te budžetu za narednu godinu. Premijeru, evo, za kraj, dobrodošli u ovu emisiju i ovo je prvi put zapravo da gostujete u emisiji Sredinom sedmice, a ispraćamo evo 2022. godinu. Jeste, baš to sam htio uvodno i kazati. Dakle, želim da iskoristim priliku da se zahvalim vama na pozivu i na činjenici da sam prvi puta ovdje kod vas u studiju. Želim naravno pozdraviti građanke i građane Tuzlanskog kantona i evo, drago mi da ćemo imati priliku da određene stvari obrazložimo u večerašnjoj emisiji. Da, o svemu onome što ste radili tokom ove godine. Pa evo, u svom planu ekspozeu imali ste 18 ključnih mjera, odnosno tačaka za provedbu do kraja mandata. Tiču se skoro svih oblasti života građana Tuzlanskog kantona. Čini mi se da ste za prvu mjeru da je potrebno možda najviše vremena i najviše novca. Ona se odnosi na opremanje MUP-a, civilne zaštite i robnih rezervi. Jeste li u potpunosti ispunili tu mjeru? Pa jeste, to je mjera koja je u suštini nosila i čini mi se najveći dio sredstava. Ona se upravo odnosila na ovo što kažete, dakle materijalno, tehničko i kadrovsko opremanje struktura Ministarstva unutrašnjih poslova, zatim za obnavljanje robnih rezervi Tuzlanskog kantona i naravno opremanje civilne zaštite Tuzlanskog kantona. Ono što je specifičnost našeg sistema, odnosno sistema javnih nabavki, jeste ta sporost u realizaciji. Na određen način i mi smo to osjetili upravo kad je u pitanju realizacije ove mjere, ali evo držim da smo dobar dio tih stvari realizovali, da smo uspjeli, imali se tu priliku i vidjeti i propratiti, ali nabaviti određena vozila, 45 novih vozila za Ministarstvo unutrašnjih poslova, zatim određenu opremu za policijske strukture u skladu sa njihovim specifikacijama i potrebama. I evo danas sam informisan da je, dakle, da će biti uplaćen avans za realizaciju ugovora nabavke 4 transportera koji je također dio ove mjere, što će reći evo da smo u dobrom dijelu realizovali ovu mjeru. Dio sredstava ćemo prenijeti u budžet za narednu godinu i evo sa dodatnim sredstvima koja su planirana, koja su već u prijedlogu budžeta, ukupan iznos dakle daljnjeg investiranja u sigurnost građana Tuzlanskog kantona će biti nekih 16 milijuna konvertibilnih maraka. Isto se odnosi i na strukture civilne zaštite koje su djelomično provele dakle svoje procedure javnih nabavki, ali evo držim da ćemo i tu također sve ono što ne bude realizovano da ćemo nastojati realizirati u narednoj godini. Hoće li biti u narednoj godini, evo kada je spominjete, ulaganja u nove objekte policijskih uprava, odnosno stanica i kako bi naravno svi policijski službenici bili u adekvatnim prostorijama? Mi smo danas na vladi imali jednu tačku koja se odnosi na policijsku upravu Tuzla, odnosno rješavanje njenog statusa kad je u pitanju taj dio koji se odnosi na objekat, gdje ciljamo na zgradu koja je vlasništvo kantonalnog tužilaštva i dali smo instrukcije Ministarstvu unutrašnjih poslova, odnosno Ministarstvu pravosuđa i uprave, da krenu putem pripreme jednog sporazuma sa kantonalnim tužilaštvom kako bi smo dobili u vlasništvo tu zgradu na, naravno, zakonom dozvoljen način, a za uzvrat nam je traženo da procjenu vrijednost tog objekta vlada Tuzlanskog kantona investira u dakle institucije, odnosno objekte pravosuđa, što ćemo naravno mi i daljnim koracima uraditi. Također, evo, želio bih istaći da smo sa EBRD-om, odnosno UNDP-om, potpisali dakle inicijalni sporazum o kreditnom zaduženju, ukupno 16 milijuna konvertibilnih maraka i s ciljem, jeli,
obnove, odnosno energetske efikasnosti 200 javnih objekata na području Tuzlanskog kantona i dobar dio tih objekata jesu upravo policijske stanice i uprave, što će reći evo da i u tog segmentu očekujemo značajne korake naprijed. Obzirom da nećemo imati vremena da sve mjere spomenimo pojedinačno, pitaću vas po određenim oblastima šta je to urađeno. Ono o čemu se dugo govorilo jeste informatizacija zdravstvenog sistema, uvođenje elektronskih knjižica koja je zaživjela zapravo već u ovoj godini. Možda je to, čini mi se, prva mjera koju ste uspjeli ispuniti. Na to se naslanja zapravo i podrška radu u Univerzitetskom kliničkom centru i domovima zdravlja. Jeste li zadovoljni onim što je urađeno evo do kraja godine po ovom pitanju? Uvijek može više, uvijek može bolje, ali da li smo zadovoljni? Jesmo. Dakle, napravili smo krupne iskorake kad je u pitanju evo, sam zdravstveni sistem sa informatizacijom koju ste pomenuli, koja će sigurno donijeti puno ušteda s jedne strane u budžetu Zavoda zdravstvenog osiguranja, a s druge strane zaista će na minimum smanjiti mogućnost zloupotreba koje je evidentno da ih je bilo, što je naravno prednost uz ono najvažnije, a to je da će građanima, odnosno korisnicima zdravstvenih usluga omogućiti puno lakše i efikasnije korištenje usluga, što treba da bude jedan naš zajednički cilj. S druge strane, kad je pitanje UKC, naš univerzitetski klinički centar, vi ste vidjeli da smo evo, jednu značajnu investiciju, odnosno značajna sredstva usmjerili ka zanavljanju opreme, odnosno aparata. Razočarala nas je činjenica da je 87, činim se, posto amortizovanost aparata gore, da postoji velika potreba da se u tom pravcu krene. Naravno, to nisu dostatna sredstva, ali jesu dobar početak da ozbiljno krenemo u ozdravljenje, evo tako da se izrazim, našeg UKC-a. Paralelno s time, prva vlada koja je prema domovima zdravlja, odnosno primarnoj zdravstvenoj zaštiti, napravila, sačinila jedan program i usmjerila sredstva u cilj također nabavke određene opreme. Mislim da se radi o sredstvu oko 60.000 konvertibilnih maraka po svakom domu zdravlja, bez obzira što mi nismo osnivači, ali jesmo odgovorni za Tuzlanski kanton i na taj način se želimo i ponašati. Evo, pričate o podršci toj. Dakle, a volim da sad spominjemo i druge oblasti, kao što već rekao. Većina u Skupštini Tuzlanskog kantona ukinula je povećanje plata izabranim zvaničnicima i to je bila jedna od mjera iz vašeg ekspozea. Jesu li vam to zamjerili iz opozicije? To je prva mjera koja, sada sam se ja sjetio, prva mjera koja je realizovana. Mislim, samim danom imenovanja vlade Tuzlanskog kantona. Da li su zamjerili, ja stvarno ne mogu znati, ali u datom momentu, evo, to je bilo važno za pokazati, jer su to početci ove krize koju evo i dan danas živimo i osjetili smo potrebu da na taj način postupimo, da to nije vrijeme kada treba povećati plate izabranim dužnosnicima, dakle premijeru, ministrima, zastupnicima, savjetnicima, i vratili smo plate na onaj nivo koji jeste. Ono što jeste jedan od problema koji bi evo neka naredna vlada i skupštinski saziv trebalo otvoriti jeste upravo pitanje plata u javnom sektoru. Evo, ja sam se na određen način razočarao kada sam vidio kakav je nesrazmjeran odnos tih plata, i to je nešto što i u kontekstu ovih aktuelnih dešavanja koje imamo priliku vidjeti, dakle, ovih odnosa i razgovora sa sindikatima, dakle, nešto što će u svakom slučaju morati biti otvoreno kako bi se našla rješenja koja su i dugotrajna, a koja su na određen način i pravedna. Da, kada ste već spomenuli te sindikate i odnose, u toku su određeni pregovori zbog određenih zahtjeva koji su podnijeti vama iz različitih sindikata.
Pa jeste, odvojeni su, dio je pregovora bio zajednički, jel, sa svim predstavnicima sindikata, zatim smo imali odvojene sastanke, mukotrpni su to prilično sastanci gdje, evo, želje su jedno, mogućnosti su drugo, kapaciteti vlade su drugo i evo, računam da ćemo u ovoj sedmici, obzirom da smo i danas imali određene tačke, određene informacije na vladi, da ćemo uputiti ponude prema sindikatima, imajući u vidu da petak treba da bude sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona na kojoj će se razmatrati prijedlog budžeta za narednu godinu i evo, cijeneći korektne odnose koje smo imali ovo vrijeme, cijeneći sve ono što smo radili za sve oblasti za koje je Tuzlanski kanton kao takav nadležan, računam da će evo biti s druge strane volje da nađemo rješenja i naravno da nastavimo razgovore o statusu svih radnika oblasti u svim oblastima Tuzlanskog kantona. Da se osvrnemo na oblast obrazovanja. Bilo je nekoliko mjera u vašem ekspozeu. Poslenicima u tom evo sektoru je najvažnija ona koja se tiče povećanja plata. Da li su zadovoljni? Evo, već smo spomenuli sindikate, šta oni kažu, obzirom da je bilo povećanja evo u određenim postocima u ovoj godini, nakon dakle inflacije u 2022. Pa jeste, evo, mi smo još ljetos, dakle, u julu mjesecu povećali plate svim budžetskim korisnicima u procentu 9,5%, što je, evo, kada to preračunate do kraja ove godine, zapravo ti dodatni 1000 km, dakle, do isteka ove godine. I tada smo, evo, kazali da smo između ostalog donijeli nove pedagoške standarde i normativ oblasti obrazovanja, zakone o platama državnih službenika i namještenika posle toliko godina, zakon o platama policijskih službenika posle evo, više od 12 godina i cijeniti sve te napore vlade Tuzlanskog kantona. Zaista smo željeli pokazati s jedne strane da brinemo o našim budžetskim korisnicima, ali s druge strane naravno i od njih insistirati da budu na usluzi onima koji nas plaćaju, i nas javne dužnosnike, i naravno njih kao budžetske korisnike, dakle građane Tuzlanskog kantona, privredu Tuzlanskog kantona, i to će biti pristup na koji moramo istrajati jer ipak su oni ti koji na određen način pune naše budžete. Vjerovat ćemo da će oni biti i dalje na usluzi građanima, svima nama u Tuzlanskom kantonu. Kada su u pitanju socijalna davanja, bilo je pomaka od porodiljskih naknada do povećanja egzistencijalnih naknada za borce. Je li to dovoljno? Mogu li zbog evo poremećaja na ovom svjetskom tržištu inflacije koju spominjemo, oni koji primaju takve naknade očekivati i dodatna sredstva u narednoj godini? Pa naravno da nije dovoljno, naročito ovakvim okolnostima kakve jesu, ali činjenica jeste da smo mi na budžet resornog ministarstva za rad i socijalnu politiku došli koji je bio u iznosu od nekih 30 milijuna konvertibilnih maraka, u prijedlogu evo sada koji ide je oko 60 milijuna. Dakle, za duplo smo uvećali budžet. Najveći dio tih sredstava se odnosi upravo na porodiljske naknade za majke porodilje, ali i ostala davanja. Evo, imali smo ovu mjeru prema penzionerima, bez obzira što to nije nadležnost kantona, gdje smo pokazali svojevrsnu odgovornost, solidarnost naspram tih kategorija. Evo, u prijedlogu budžeta planirano je povećanje, dakle, socijalnog davanja sa 144 na čini mi se 200 km. Dakle, tražimo načine, tražimo modele kako da one najugroženije pomognemo i sigurno da ćemo evo u skladu sa daljim povećanjem budžetskih prihoda to iznalaziti način kako da to i učinimo. Ova davanja koja su već bila u 2022. godini, nema razloga za brigu onim koji su dobili evo porodiljske naknade, egzistencijalna naknada, ona definitivno ostaje bar u istom iznosu, ako ne i u većem. Nema razloga za brigu. Mi smo, dakle, u skladu sa raspoloživim prihodima planirali i rashode upravo na ovim stavkama koje ste pomenuli i taj nivo će biti zadržan, taj minimalni, evo tako da kažem, nivo će biti zadržan i u narednoj godini.
Da se još malo osvrnemo na oblast obrazovanja. Radilo se na podršci radu Univerziteta u Tuzli, stipendiranju učenika i studenata. Koliko je za ovaj segment izdvojeno tih sredstava i jesu li u potpunosti realizovane mjere koje se tiču oblasti obrazovanja? Pa evo, to je jedna originalna mjera koja je uvedena od strane ove vlade, odnosno resornog ministarstva, usmjerena je prema onim najnadarenijim i najboljim đacima, odnosno studentima na području Tuzlanskog kantona. Njih 500 je dakle bilo u prilici da dobiju tu stipendiju. Ukupno odvojena sredstva su 500.000 konvertibilnih maraka i vjerujte da je to evo jedan poseban osjećaj, obzirom da sam bio prisutan na potpisivanju tih ugovora, kada znate da u jednoj prostoriji imate 200, 300 ili evo 500 najboljih đaka, onih koji trebaju da budu budućnost Tuzlanskog kantona, koji treba da preuzmu društvene procese na području naših kantona i njihova evo spoznaja da će ono što rade, rezultati koji postižu, biti vrednovani na jedan takav način. Tu mjeru smo predvidjeli u prijedlog budžeta za narednu godinu u istom iznosu, a držim da ukoliko bude bilo mogućnosti da ćemo ta sredstva eventualno i povećavati. Kada je u pitanju podrška radu Univerziteta u Tuzli, čini mi se najviše je osvrta na kampus Univerziteta. Jeste, to je jedna priča koja, ukoliko taj evo dojam napravljen i u razgovorima sa predstavnicima Univerziteta i sa svim značajnim društvenim političkim subjektima, ukoliko sad ne napravimo odlučujuće iskorake, pitanje da li će taj projekat ikad doći na jedan stadij da se ozbiljno realizuje. I u tom smislu, evo, nakon što smo obezbijedili sredstva za izradu projektne dokumentacije, njih transferirali prema Univerzitetu u Tuzli. Sljedeći korak jeste da se započnu konkretne aktivnosti na projektovanju, na pripremi lokacije, i sredstva za to u iznosu 4 miliona konvertibilnih maraka smo obezbijedili u prijedlog budžeta za narednu godinu. Računamo da ćemo imati tamo prve radne mašine koje će taj projekat onako i simbolično i suštinski započeti svoju realizaciju. U 2023. Da, u narednoj godini. Ovdje pravimo kratku pauzu, pa uskoro nastavljamo naš razgovor. Evo, nakon pauze nastavljamo naš razgovor. Premijeru, kakav je razvoj kantona generalno, općina i gradova? Čini mi se da ste vodili mnogo računa o malim sredinama, pa je tako bilo dosta izdvajanja za one male lokalne zajednice poput Teočaka, Čelića, evo na toj strani spominjem Sapni. Pa jeste, Tuzlanski kanton je velik kanton i on istinski zahtijeva tu jednu potrebu ravnomjernog razvoja, ali istinskog ravnomjernog razvoja svih gradova i općina, odnosno lokalnih zajednica na području kantona. I glede toga, Tuzlanski kanton je specifičan jer ima taj zakon koji evo tretira upravo te nerazvijene, manje razvijene ili izrazito nerazvijene općine. I u tom smislu evo za 50% smo povećali sredstva i evo kada pogledamo tamo na koji način smo raspodijelili, onda zaista vidimo da smo u te male sredine, Teočak, Kladanj, Doboistok, Čelić, zaista uložili značajna sredstva, jer to su ljudi ipak koji u specifičnim tim malim sredinama žive i rade i ne trebaju se osjećati da su zapostavljeni od strane, uslovno rečeno, većih gradova i općina. I upravo je uloga kantona da na taj način postupa i vjerujem da će taj diskurs biti nastavljen i dalje u narednom periodu. Ja sam kazao evo na početku da ćemo se dotaći više oblasti. Poljoprivrednici u ovoj godini su se našli na, da tako kažem, udaru inflacije i imali su tešku godinu, teškoj situaciji. Da li su im dodatna sredstva pomogla u prevazilaženju problema?
Pa mislim da jesu. Mislim da jesu. Evo, posljednji rebalans kojeg smo imali netom prije, odnosno poslije izbora, je zapravo, evo, na određen način iznenadio poljoprivredne proizvođače, gdje smo mi dodatno 2 milijuna konvertibilnih maraka predvidjeli na već do tada rekordnih, mislim, 11 milijuna konvertibilnih maraka. Naravno, problem je bio što je teška godina, ovo što ste kazali u vašem pitanju, jeli, obzirom na sve ove činjenice sa kojima i probleme sa kojima su poljoprivredni proizvođači susretali, ali vjerujte da smo imali mnogo razgovora. I evo, ako uporedite budžet za prošlu godinu kada je bilo u prijedlogu 8 milijuna konvertibilnih maraka, prije 4 godine 4 milijuna konvertibilnih maraka. Ipak ova sredstva koje smo ove godine odvojili, preko 13,5 konvertibilnih maraka, su dala, ipak zadržala nivo poljoprivredne proizvodnje, ali su i dale određene pozitivne rezultate kada je u pitanju razvoj te oblasti. Evo, jutro smo imali informaciju informaciju iz resornog ministarstva poljoprivrede, gdje je, evo, konstatacija, odnosno podatak, da je 15% površine više zasađeno, posađeno nego u odnosu na prošlu godinu. Što će reći da efekt ipak se, da su vidljivi i da, jeli, tu dinamiku treba zadržati. Da, to se odnosi na jesenju sjetvu. Mogu li oni očekivati veću podršku i u budućnosti, obzirom da je, evo, u odnosu na nacrt sadašnjim prijedlogom budžeta za 2023. već više sredstava, skoro 13 milijuna je već sada. 12 milijuna i 800 hiljada konvertibilnih maraka, to je onaj nivo sa posljednjeg rebalansa i držim da je to početni nivo za ovu narednu godinu, da će u slučaju povećanja prihoda, da ćemo naravno i poljoprivredi obezbijeti dodatna sredstva. Činjenica jeste da je Tuzlanski kanton ipak prvi po izdvajanju za poljoprivredu i taj, evo da kažem, je li pozitivan bilans želimo zadržati i u narednom periodu. Spominjemo već budžet za 2023. godinu, evo nas na izmaku 2022. Nećemo se evo držati datuma, ali je li on zapravo ima onu socijalnu, razvojnu komponentu, na šta se najviše sredstava odnosi u prijedlogu budžeta za 2023. Pa možemo reći da imamo sve ove komponente. Socijalno, evo, kazali smo da ćemo zadržati na onom nivou minimuma, naravno tražiti rješenja za poboljšanje statusa socijalnih kategorija. S jedne strane, s druge strane, evo, kada govorimo o razvojnoj komponenti, pričali smo o kampusu. Naša je želja, intencija da taj projekat započnemo. Ovih utopljavanja, odnosno energetska efikasnost 200 objekata će nam donijeti dalje tu razvojnu komponentu. Nastavit ćemo insistirati, to je ono na što sam, evo, posebno potencirao, na putnoj deblokadi Tuzlanskog kantona. To je ključna stvar koja nam je potrebna, na što nas upućuju strateški dokumenti, ono što privreda od nas traži. I evo, moj poziv svim političkim, relevantnim političkim subjektima, bez obzira na odnose, na nivoima vlasti i te druge stvari, da mi odredimo jasnu politiku Tuzlanskog kantona naspram toga da od viših nivoa, oni koji su odgovorni za ove ključne dionice koje se tiču putne blokade, tražimo ono što Tuzlanski kanton daje veće budžete i federacije i druge budžete, da tražimo da se to vrati u vidu projekata koji će omogućiti sve ono što jeste putna, istinska putna deblokada. Tuzlanski kanton, vlada Tuzlanskog kantona nema nadležnost za to sama uradi, ali evo, jednom jasnom politikom prema višim nivoima vlasti držim da možemo napraviti značajne korake naprijed, kao što smo to uradili kod zakona o raspodjeli javnih prihoda, kada smo uspjeli odlomiti od tog kolača na višim nivoima i donijeti ovdje u Tuzlu i Tuzlanski kanton. Evo, spominjete zakon o raspodjeli javnih prihoda. Je li vlada, odnosno Tuzlanski kanton, očekuje u 2023. više sredstava u odnosu na ranije godine? A evo, govorili smo mi dugo godina koliko je zakinut na
pod navodne znake Tuzlanski kanton zbog neravnomjerne raspodjele javnih prihoda? Pa jeste, već dakle realizacija tog zakona je uvrštena, odnosno sastavni dio prijedloga budžeta, dakle ta dodatna sredstva po projekcijama federalnog ministarstva financija, ona su trenutno na najnižem nivou, ali evo očekujem da će to ipak biti neka veća sredstva, dakle dodatni 12 milijuna konvertibilnih maraka, ako se ne varam, ali mislim da će ipak nakon što dođu izvršenja budžeta u narednih nekoliko mjeseci, da će ta sredstva ipak biti veća. Evo, pred kraj smo emisije, ne smijemo zanemariti oblast kulture, sporta i mladih. Ovdje posebno govorimo o mladima. Nedavno mi je gostovala u emisiji resorna ministrica i navela da su povećanja izdvajanja u sve te oblasti zapravo ministarstva. Vi ste također mlad čovjek. Kako zadržati mlade u Bosni i Hercegovini, pa samim tim i u našem kantonu, pomoći im? Je li dovoljno ono što zapravo sada imamo? To je pitanje svih pitanja, pitanja koje evo mnogi političari, javni dužnosnici dobijaju, jako teško i ponuditi, ali konkretan odgovor. Mislim da se treba mijenjati svijest. Prvo, nas koji obnašamo najznačajnije funkcije i da na određen način usmjerimo naš radar prema tim kategorijama kojoj, kako ste rekli, sam pripadam. A s druge strane, svijest mladih ljudi o njihovom značaju i ulozi u društvu treba da bude mijenjana, treba da se uključe u sve segmente društva, vladin, nevladin sektor, kako bi bili taj zamajac koji će ovo društvo pokrenuti naprijed, koji će, evo imali smo priliku vidjeti primjer sa ovom vladom koja ipak generisala malo drugačije procese, donosila malo drugačije odluke, bila originalnija, pokazala kreativnost, to je potrebno ovom društvu. I ja zaista apeliram na mlade ljude da budu dio upravo tih procesa, da se uključe u njih i na odgovarajući način da budu generatori. Mi ćemo kao vlada naravno imati svoje programe, imati svoje mjere, opredijelit ćemo sredstva, ali neće to biti dovoljno. Neće to biti dovoljno ako ne promijenimo na adekvatan način svijest onome šta je uloga mladog čovjeka u ovom društvu. Pitanje evo za kraj, šta ostavlja vlada pod navodne znake u amanet novom sazivu? Pa evo, ostavljamo rekordan prijedlog budžeta Tuzlanskog kantona, što je sasvim dovoljno da možemo reći da postoji puno prostora u narednoj godini da se dakle nastave ovi procesi koji smo mi kao jedan saziv vlade koji ipak kratko traje, ipak je generisao određene značajne procese. Na određen način, evo bili smo originalni, to ste na početku, na prvom vašem pitanju kazali, pokazali smo taj ekspozimetar, otvorili te, dakle, povećali stepene transparentnosti vlade, učinili naš rad mjerljivim i mislim da to i naredni saziv vlade treba da prati, treba da se prezentuje građanima Tuzlanskog kantona ono što jeste stanje u organima Tuzlanskog kantona, da se pravdaju sredstva građanima Tuzlanskog kantona i držim da će evo na tim osnovima biti formirana i naredna vlada i da će na taj način i raditi. Ja u svakom slučaju želim svu sreću. Hoćete li vi biti na čelu nove vlade? Procesi implementiranja izbornih rezultata su u toku, razgovori političkih subjekata koji čine većinu u Skupštini Tuzlanskog kantona su u toku, oni se intenziviraju, mislim da će biti intenziviran nakon novogodišnjih praznika i evo držim da će biti odabrani oni najbolji koji će voditi procese u naredne 4 godine. Želimo mnogo sreće i uspjeha u 2023. godini, da se družimo i na ovaj način kroz emisiju. Da li kao poslanika u Skupštini ili prvog čovjeka kantona, to ćemo svakako vidjeti u 2023. I hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme. Hvala vama. Ja ću iskoristiti priliku evo na samom kraju da svim građankama i građanima Tuzlanskog kantona uputim iskrenu čestitku povodom nove godine, da nam, evo kako ste rekli, bude uspješnija na svim poljima naših
života, poslovnim, privatnim planovima i na određen način da ovo naše društvo, naš Tuzlanski kanton krene u istinskom pravcu razvoja i boljitka. Hvala vam. Hvala vam još jedan put. Poštovani gledaoci, hvala i vama. Ja ću se pridružiti ovim čestitkama i poželjeti vam sve najbolje i u 2023. godini. Mi se svakako družimo i u toj godini i vjerujemo da ćemo vam donijeti sve ono što vas zanima i u 2023. Vidimo se za 7 dana.